Idi Žuga, idi Žuga, imaš, imaš, ajde. Blažu, Blažu nazad. Ajde, ajde, aj sad, aj sad. Aj sad, aj. Aj sad, bravo Žuga. Ajde, bravo Žuga. Bravo Vuč, bravo Vuč. Bravo Baka. Sam si, sam si. Bravo Baka. Bravo. Bravo. Odma, odma. Bravo, bravo. Tvoja Pavle, sam, sam. Sam, Pavle.